Pravosudna akademija je institucija za obuku i stručno usavršavanje u pravosuđu. Ona ima dva osnovna programa, to je program početne obuke za buduće sudije i tužioce i drugi program je stalno stručno usavršavanje postojećih nosilaca pravosudnih funkcija. Kada govorimo o kvalitetu pravosuđa, ono mora da počiva na stručnosti, efikasnosti i integritetu. U okviru stručnosti, Pravosudna akademija je nosilac tih obaveza. U okviru projekta direktne saradnje između dve vlade, američke i srpske, USAID je pomogao razvoj kapaciteta Pravosudne akademije jer je ona prepoznata kao centralna institucija u reformi pravosuđa i pregovorima u pridruženju Srbije Evropskoj uniji. Kroz USAID-ov projekat Akademija je znatno ojačala segment koji je vezan i za aktivnije učešće sudija i tužilaca i u kreiranju programa obuke i na taj način smo zaokružili taj jedan deo, a to je kadrovsko i organizaciono jačanje Pravosudne akademije. Kako bi se unapredio program i početne i stalne obuke, u okviru projekta sa USAID-om osmišljena je platforma za e-učenje. Sada sudije i tužioci imaju mogućnost da pristupe određenim dokumentima i programskim sadržajima u cilju svog usavršavanja. Zahvaljujući projektu, značajno je unapređena transparentnost rada Akademije, jer se sada i prijemni i završni ispiti prenose putem interneta, a Akademija je počela da izdaje i informativni bilten. Pravosudna akademija ima važnu ulogu i obaveze u pregovorima Srbije o članstvu u Evropskoj uniji u okviru poglavlja 23 koje se tiče pravosuđa i osnovnih prava. Ovo poglavlje smatra se najvažnijim poglavljem u procesu pregovora, otvara se na samom početku, a zatvara neposredno pred pristupanje. U tim evrointegracijama i u prelaznim kriterijumima govorimo o kadrovskom organizacionom jačanju Pravosudne akademije i njenom finansijskom jačanju i jačanju kapaciteta Pravosudne akademije. Ono što me opredelilo za akademiju jeste jedan drugačiji pristup samim polaznicima, odnosno budućim sudijama i tužiocima. Svaki polaznik početne obuke dobija mentora i prolazi sve materije u kojima jedan sudija može da postupa. Prosto imali smo pravi uvid kako izgleda sudijski tužilački posao. Jako je značajno što smo prošli nekoliko sudskih odeljenja pa smo promenili nekoliko mentora. Nezamenljiv deo obuke Pravosudne akademije svakako predstavljaju poznanstva koje se stiču na Pravosudnoj akademiji. Da se stvarno osjećam da sam stekla jedno sveobuhvatno znanje.